U organizaciji sekcije INOVA, koja funkcioniše u okviru spomen kuće TAN, održano je predavanje pod nazivom Oralno zdravlje i oralna higijena. Fani Kovač, studentkinja treće godine smera za dentalnu higijenu Naučnog fakulteta u Segedinu, govorila je o odnosu oralnog zdravlja i opšteg zdravlja, kao i o faktorima koji utiču na oralno zdravlje, ističući značaj prevencije i oralnu higijenu, kao i važnost redovne posete stomatologu. Veoma je važna preventiva i smanjenje pojave oralnih bolesti. To je moguće pomoću ostavljanja različitih faktora, kao što su, na primjer, pušenje i konzumiranje alkohola. Ovi faktori značajno utiču na oralno zdravlje, a naš zadatak je da kao stručnjaci skrenemo pažnju ljudima na značaj održavanja higijene zuba i usta i da na taj način pokušamo da što više smanjimo mogućnost pojave oralnih bolesti. Smatram da je veoma važno da ljudi redovno posećuju stomatologa i da koriste sredstva za oralnu higijenu. To nisu samo četkice za zube, već i upotreba konca za zube. Predavanje u spomen kući TAN je i ovog puta izazvalo veliko interesovanje, iako je epidemija koronavirusa značajno uticala na organizovanje i posjećenost, rekao je Tibor Dostan, predsjednik Društva inovatora i stvaralaca INOVA i predsjednik sekcije INOVA pri spomen kući TAN, dodajući da do kraja ove godine imaju u planu da organizuju još jedan okrugli sto kao i više predavanja. Ranije godine smo organizovali niz predavanja pod nazivom INOVA, predavanja, to kroz 8 mjeseci godišnje. Sada to nismo u mogućnosti da odradimo zato što ova trenutna situacija što vlada zemljom i svetom, to je sad malo okrenuo ljude, oni su postali malo nezainteresovani, a druga stvar je to što slabije možemo doći do donacija, jer to iz naših čepova ne bi mogli finansirati. Ova predavanja što sad teku, to je mešano, znači ima i što sekcija organizuje, ima što organizuje i društvo naše. Obično što se tiče predavanja, znači iz oblasti mašinstva, elektrotehnike, poljoprivrede, voćarstva, tako da ono što je aktuelno ili čime se naši članovi bave, a bit će i jedan okrugli sto i to će biti kao nastavak ono od prošle godine što se tiče obrazovanja i vaspitanja. Jedino što ćemo dodati još koliko može da utiče versko vaspitanje u toj oblasti.